Dražen Kasun, Brođanin rođen 1960. godine, već sa 16 godina starosti vodio je omladinske glazbene emisije na tadašnjem jedinom elektronskom mediju Radio Brodu, te pisao kratke pisane priloge u Brodskom listu. Odlaskom u Zagreb od 1980. godine pisao je u Poletu, nacionalnom glasilu za mlade, uglavnom teme iz glazbe i kulture. Nakon godinu dana postao je urednik dopisništava Poleta za pisce i novinare iz cijele Hrvatske, te osim Slavonskog Broda uređivao je priloge o glazbi i kulturi iz svih većih centara, poput Karlovca, Osijeka, Splita, Rijeke i drugih. Povratkom u Slavonski Brod 1986. godine postaje urednik lista omladine Broda, popularnog Loba, koji je 5 godina bio jedino glasilo za kulturu slavonsko-brodske mladeži. Istovremeno radi i u Brodskom listu kao honorarni suradnik, na Radio Brodu kao voditelj i urednik redovne tjedne emisije za mlade, te objavljuje dnevne priloge o kulturnoj ponudi za mlade. Tada postaje tehnički tajnik i voditelj organizator Centra mladih, gdje organizira koncerte, književne večeri, izložbe, kazališne i filmske predstave. Za vrijeme Domovinskog rata kao iskusan novinar u programu Radio Broda vodio je stotine dnevnih emisija i surađivao s ostalim hrvatskim radiopostajama, te uz izniman angažman odradio brojna javljanja s ratom ugroženih područja. Od 1998. godine na novoosnovanoj Radio Slavoniji vodi jutarnji program te radi povremene priloge o događanjima na slavonsko-brodskom području i okolici za Hrvatski radio u Zagrebu i sudjeluje u tematskim emisijama. Zbog radnih napora i stresnog posla u novinarstvu bio je prisiljen prerano se umiroviti te je u invalidskoj mirovini od 2014. godine. Iskazujući poštovanje i zahvalnost najpoznatijem radijskom glasu za dugogodišnji izuzetan doprinos u kreiranju medijskog sadržaja, svakodnevno informiranje građana, entuzijazam, nesebično zalaganje i vrijedan doprinos u razvoju medijske scene i uključivanja mladih u društveni život kojim ostavlja neizbrisiv trag, na ponos grada i građana Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Štit Berislavića.